Hidroelektrana Pirot uvažila je zahtev Srbije šuma i parka prirode Stara planina da uspori tempo rada. Mi smo se obratili našim dispečarima, oni su nam izašli u susret, tako da do sredine juna bi trebalo da držimo otprilike isti nivo akumulacije zbog mresta određenih vrsta riba. Inače, juče i danas i sutra ćemo raditi samo sa jednim agregatom od 14 do 22 sata zbog jedne druge manifestacije koja se održava u Nišu. Kajak Kanu klub Gusar organizuje svoju manifestaciju, pa onda da bismo i njima izašli u susret, uključit ćemo se ova tri dana u rad. U maju hidroelektrana Pirot proizvela je 3,5 miliona kilovat sati struje. Godišnji plan proizvodnje ostvaren je još u prva tri meseca. Očekujemo korekciju tog plana, dakle rebalans, ali također ćemo najvjerojatnije njega da ispunimo. Što se tiče same hidrologije, zaista se situacija dramatično promenila unazad mjesec dana. Do pre mjesec dana smo imali skoro duplo veći dotok u akumulaciju od prosječnog višegodišnjeg, a sada imamo duplo manji. Tokom leta elektrana će imati poseban režim rada zbog potreba gradskog kupališta. Mi smo sa gradskom upravom već sve izdogovarali, potpisan je ugovor negde kraj maja, 22. maja tačnije, i u organizaciji sportskog centra Pirot već se neke aktivnosti isprovode na samom kupalištu u cilju omogućavanja uslova za organizaciju rada kupališta. Ono što je sa naše strane, to je sve po dogovoru. Ne očekujem nikakve probleme, naprotiv, da unapredimo ono što je i do sada bila dobra saradnja. Godišnji remont planiran je u septembru i trajeće 20 dana.